Danas ćemo o obrazovanju u našem gradu, o tome koliko i kako se ulaže u obrazovanje u Pirotu, govoriti nosilac liste Pirot ne sme da stane, kandidat za gradonačelnika magistar Vladan Vasić i ja, Ivana Kostadinović, diplomirani filolog za srpski jezik i književnost. Takođe, sa nama su i kandidati sa naše liste, dr. Emilija Popović, profesor strukovnih studija i Dragana Ignjatović, nastavnik srpskog jezika. Grad Pirot konstantno ulaže u obrazovanje u sve osnovne i srednje škole. Iz budžeta grada, evo poslednjih podataka, za 2023. godinu izdvaja se za osnovno obrazovanje 113.060.458 dinara, a za srednje 84.956.358 dinara. U budžetu za 2024. planirano je za osnovno obrazovanje 100.529.000 dinara, dok je za srednje obrazovanje planirano 82.886.000 dinara. Pored ovih redovnih davanja, koja, složit ćete se, nisu mala, grad Pirot po potrebi izdvaja i vanredna sredstva za infrastrukturu u školi. Najsvežiji primer za to je davanje 10 miliona dinara za upravo postavljen novi pod u fiskulturnoj sali osnovne škole Vuk Karačić. Dalje, u rekonstrukciju osnovnih škola Sveti Sava, 8. septembar, Dušan Radović i škole Mladost od strane Vlade Republike Srbije uloženo je oko 400 miliona dinara. Ono što predstoji je rekonstrukcija zgrade gimnazije Pirot i fiskulturne sale škole Mladost. Obnovljena je građevinska dozvola i uređena revizija projekta. Poštovani sugrađani, borba za odlične uslove i sticanje znanja ne sme da stane. Obrazovanje ne sme da stane. Takođe, želim da istaknem veliku podršku grada u međunarodnim projektima. Sve naše srednje stručne škole su već godinama unazad u razmenu s projektima, razmena učenika i nastavnika, gde podrazumevamo saradnju sa školama iz Nemačke, Italije, Francuske, Holandije, Tunisa, Kipra, Krita, Poljske, Rumunije itd. A gimnazija je već 20 godina u projektima međunarodne saradnje i usavršavanja učenika i nastavnika u Francuskoj, najpre sa školom Masioni iz Clermont-Ferrana, a sada i sa Institutom Cavillem u Višinu. Svi ovi projekti finansijski su podržani od strane grada Pirota. Grad finansira i stručna usavršavanja učenika i nastavnika. Učešće učenika i nastavnika u značajnim i većim međunarodnim projektima i izdvaja sredstva za nagrađivanje najboljih učenika i najuspešnijih takmičara. Nastavljamo sa novim vidovima podrške i saradnje, sa povezivanjem sa drugim zemljama, sa povezivanjem sa svetom. Jer Pirot ne sme da stane i Srbija ne sme da stane.